أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صرام. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حتى إذا فزع عن قلوبهم، آيتي وكما اسمو govorili u našem prošlom druženju i govorili o njegovim značenjima u poglavlju jeli koga smo komentarisali, i došli smo do hadisa An-Nawasa ibn Sam'ana radijallahu ta'ala anhu, u kome kaže autor: Wa An-Nawas ibn Sam'an qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: Idha arada Allah ta'ala an yuhi bil amri takallama bil wahyi akhadhat as-samawati minhu rajfa aw qala ra'datun shadida khawfan min Allah azza wa jalla. فإذا سمع ذلك أهل السماوات سعقوا وخروا لله سجدا، فيكون أول من يرفع رأسه جبريل، فيكلمه الله من وحيه بما أراد، ثم يمر جبريل على الملائكة. كلما مر بسماء سأله ملائكتها: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ فيقول جبريل: قال الحق وهو العلي الكبير. فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل. فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل. إمام أودي نحن بردأي النواس بن سمعان وكيوي ستوي دع الله بسلانيك صلى الله عليه وسلم ركو كده وزيشني الله هوتي أبيابتي ناردبو أن إزغوري أبيابو نبسا سي od toga zatresu. Ili je rekao: strašno zatresu iz straha od Allaha uzvišenog. Pa kada to čuju stanovnici nebesa, one sjeste se i padnu Allahu na seđdu. Prvi ko podigne glavu je Džibril, alejselam. Potom mu Allah govori od svoje objave što želi. Zatim Džibril prolazi pored meleka, kad god prođe pored bilo kojeg neba, meleki ga upitaju: o Džibrile, šta je rekao naš gospodar? Džibril odgovara: istinu, istinu je rekao, a on je uzvišen i velik. Pa će oni svi reći isto ono što je Džibril rekao, dakle ponove za Džibrilom njegove riječi. Zatim Džibril objavu dostavi tamo gdje mu je uzvišeni Allah te barake o teala naredio. Ovdje u ome hadisu imamo potvrdu Allahove te barake o teala volje,
shodno riječima kada uzvišeni Allah želi nešto objaviti. Pa je tu potvrda čega? Volje Allahove tebareke ta'ala. A volja se znači dijeli u dvije vrste. Imamo šerijatsku volju i imamo kosmičku volju. Šerijatska volja je ona, one stvari koje uzvišeni Allah voli, bilo da se one dogode ili ne. Bilo da se one dogode šta ili ne. A kosmička volja je ono što se događa. Bilo da to uzvišeni Allah voli ili ne. Jel u redu? Znači, šerijatska volja je ono što uzvišeni Allah, ono što uzvišeni Allah voli. Za razliku od kosmičke. Za razliku od kosmičke. I ovdje je vrijednost Meleka Džibrila također i njegova povjerljivost po pitanju objave. I zato je on, znači, povjerljivi i zaslanik od stvoritelja Tebarake o Teala koji je donosio objavu svim poslanicima. I zato kada je Khatidža radijallahu ta'ala anha odvela poslanika sallallahu alaihi wasallame kod Vereke ibn Neufela, rekao je to je namus. To je namus koji je dolazio Musa'u. A namus na hebrejskom znači onaj koji sa svom nosi tajne. Pa je Džibril alejhiselam povjerljiv. I to je, dakle, znao ko? Vereke ibn Neufel, zato što je bio na čistom kršćanstvu u to vrijeme. Ono što je jeli bilo od kršćanstva, znači znao, i dok je to vidio, kaže, kamo sreće da dočekam tvoje vrijeme. I šta je bilo s njega? Je li dočekao ili nije dočekao? A gdje je? U džennetu ili u džehennemu? Ha? Molim? Inšala u džennetu. Inšala u džennetu, jes. Inšala u džennetu. Ja kažem, u džennetu je bez toga inšala. Zato što je poslanik sa osam nas obavijestio da je šta? Da je u džennetu. Pa za ono za što imamo dokaz, ne moramo govoriti šta da je. Za Hamzu radijallahu ta'ala anhu ne moramo kazati šehid je šta? Inša Allah. On je šehid. Zato što je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio. I zato što znamo šta? Pouzdano, je u redu. Pouzdano znamo da je on šehid. Kao onaj ashab koji je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako bilježi imam Nesaija, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio objavu, ratni plijen, nešto je njemu odvojio. Pa kaže, šta je ovo Allahov poslaniče? Pa kaže, to je tvoj udio, jeli? Zlatnog plina. Pa kaže, nisam ja zbog toga ušao u islam. Ne slijedim te ja, kaže, zbog toga. Nego te kaže, slijedim da mi strijela ovdje uđe i da mi vamo iziđe. A nisam, kaže, došao zbog ovoga. Pa kada je, kaže mu, intastukillah, jastuku. Ako budeš iskren sa Allahom, Allah će biti iskren s tobom. Pa je naredne bitke kada je došao, donijeli su ga u platnu, nose ga. Pa je našao mu tako strijelo ovdje, ušla ovdje, izišla. Kaže, Allahu dragi, ovo je tvoj rob. Izišao u borbu na tvome putu i poginuo je kao šehid. Šta je? Poslanik sam posvjedočio da je? Kaže, wa ene ala zalike šehid, i kaže, ja svjedočim tome. Gotovo. Došao vjerodostojan hadis, znači možemo tvrditi 100% da je taj šta čovjek? U protivnom ne smijemo tvrditi ni za koga, kako imam Buharija slovio poglavlje, ja laju kal fulanom šehid. Ne smije se ni za koga kazi da je šta? Šehid. Znači da tvrdimo za nekoga da je šta sigurno. Smijemo li tvrditi za nekog od imama četiri mezheba da je sigurno u džennetu? Za najbolje ne smijemo tvrditi. Osim tamo gdje imamo obje, onda kažemo, inša Allah, to su najbolji ljudi ovoga ummeta, inša Allah da su od Allaha dobili nagradu i da će dobiti najbolje u džennetu, no međutim, da tvrdimo kategorički, to nam nije dozvoljeno. I došlo od poslanika, sada došao je hadis kod imama Ahmeda, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je Vereke ibn Neufel da je u džennetu. Ovdje se kaže Melek Džibril je povjerljiv. Melek Džibril je povjerljiv. To je odgovor Rafidijama, koji kažu da je Melek Džibril došao, donio objavu Ali radijallahu ta'ala anhu. Tražio lijevo desno, nije Ali je negdje našao, Ali je otišao poslovno negdje, izišao van Medine i kaže, vidio, evo te, kaže Muhammede, nema Ali je, ima bilo ko ima, tu si. Hajde ti radi ono što je trebao Ali je da radi. To povjerljivi radi tako, da si čovjeku dao 1 euro i da mu kažeš prenesi ovo Mustafi. Mustafi od Muje. I on Mujo, ovaj mjesto Mustafe, nađe Muhammeda i dadne mu 1 euro. Ti mu rekao, ti si pronevirio, je li tako? Iako je 1 euro, pronevirio si, jer nisam rekao kome? Muhammedu, nego sam rekao Mustafi. 1 euro smatrao bi se čovjek da je pronevirio. Pa kako onda sa nečim što je najvrijednije? A to je vjera. A to je Kur'an. Da se tako poigrava Melek Džibril. Nema tu, znači, povjerenja. Tako da je u tome odgovor Rafidijama koji imaju, znači,
krivo ubjeđenje po ovome ili pitanju bez imalo sumnje. Hadis koga smo spomenuli, bilježi ga Ibn Abi Hatim Razi i bilježi ga također imam Ibn Abi Asim u svom dijelu Sunna i bilježi ga imam El Behevi u svom dijelu El Esmaju Sifat i drugi sa slabim lancem prenosilaca. Ovaj hadis je daif, nije vjerodostojan. Postoje predaje koje bi mogle pojačati globalni smisao hadisa. Smisao jeste. No, međutim, hadis kao hadis je došao u daif verziji. An-Nawas ibn Sam'an, ashab, ibn Khalid, al-Kalabi, kaže se da je on Ensarija i da mu je otac isto ashab. Kada Allah želi da objavi nešto od objave, jeli, u ome dijelu, u ome tekstu, kada Allah želi, je dokaz da uzvišeni Allah šta? Govori. Kada želi da kaže objavu, on te barak vatala govori. I u tome je dokaz ehlu sunnetu i taj dokaz nikako ne ide u prilog, jeli, onima koji negiraju Allahovo svojstvo govora. I uzvišeni Allah uvijek govori kada želi i kako želi. Ehadati samavati minhu rajfe. Tada se sva nebesa uzdrmaju. Potresu se nebesa. Ovo je jasan dokaz da nebesa čuju govor. Stvoritelja te barek tala. Protivnom, ne bi se znači potresla. Nego čuju ono što se govori. Kako je došlo kod Ibn Abi Hatima od Ikrime radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, kada uzvišeni Allah tebareke ve teala odredi neku stvar, on to kaže, pa se nebesa potresu i zemlja se potrese i brda se potresu. I svi meleki padnu tada na sečtu. Ovo su riječi jeli, Ikrime radijallahu ta'ala anhu, a nisu došle kao mrfu predaja od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Evo kale ra'detun šedide, ili je rekao žestoko se potresu. Znači, bilo se potresu ili žestoko ili jedno drugo, šta ukazuje na ozbiljnost stvari i na strah, znači nebesa kada je u pitanju objava. Haufen min Allahi azza wa jal. Haufen min Allahi tebareke ta'ala. Ovdje ravija kada je rekao eurade, šedide, znači, prenosi nam ono što je čuo. Sumnja je od ravije. Jedan od ravija sumnja šta je rekao, pa nam prenosi, znači, shodno sumnji koju zna. I o tome smo govorili i u prošlom predavanju. Haufen min Allahi azza wa jel, iz straha prema stvoritelju, te barake, o teala. I ovo je jasan dokaz da se nebesa boje stvoritelja azza wa jel. Jer je uzvišeni Allah učinio, znači, u nebesima taj osjećaj, znači, kada su u pitanju njegove, te barake, o teala, riječi. I obavijestio nas je da mnoga od tih ili stvorenja ili da ta sva stvorenja u stvari veličaju stvoritelja azza wa jalla. Pa kaže tu sabbihu lahu samawati sab'a wal ard wa man fihin wa im min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. A njega slavi sedam nebesa i zemlja i one koji su na njima. Ne postoji ništa što ga ne veliča hvaleći ga, ali vi ne razumijete njihovo veličanje. Vi to ne razumijete. A sve veliča sigurno. To uzvišeni Allah te barekuta kaže u Kur'anu. Da sve veliča znači stvoritelja azza wa jel. Innehu kane halimen gafura. A on je blag i on je taj koji mnogo prašta. Pa gdje god imamo svojstvo da uzvišeni Allah u Kur'anu kaže da je halim, da je blag, ako pogledate dobro u ta svojstva, vidjet ćete da čovjek zaslužuje kaznu. Da zaslužuje kaznu, pa uzvišeni Allah spominje blagost. Pa sve što je na nebesima i zemlji slavi i hvali stvoritelja tebareke ve teala osim ljudi i džina. Odnosno, jeli, osim nepokornika od ljudi, džina, a oni predstavljaju većinu, jeli, od ove dvije vrste. Tekadu samavatu yatafattarna minhu wa tashakku al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, gotovo da se od toga nebesa raspadnu, a da se zemlja provali i da se planine zdrobe, endao li rahmani voleda, zato što kažu da ima uzvišeni šta? Dijete. Da uzvišeni Allah ima dijete. Wa inna minha lema jehbitu min hašijetillah. A ima i doista i onoga koji se iz straha pred Allahom ruši. Šta se ruši pred strahom? Strah. Molim, kamenje.
Ruši se kamenje, znači iz straha pred stvoriteljem, te barake. Kaže šejh Islam ibn Kajim, kada je govorio o ovome, kaže, nebesa i zemlja i sve što postoji, zaista se istinski Allaha boje, znači u stvarnosti, nije to nikakva metaforika, niti nekakva simbolika kojom se želi šta? Obesnažiti ova činjenica, nego to je, znači, u istinu nebesa i zemlja se stvarno boje stvoritelja, jeli, te barake o teala. I to je dokazivao, jeli, ovim ajetima koji jasno ukazuju na tu činjenicu. Kod Buharije ima predaja od Ibn Mesauda, kaže, čuli smo tespih hrane koju je jeo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Dok jede, ta hrana šta? Tespiha. Slavi i hvali stvoritelja te barake o teala. Kaže, čuli smo to. Nije se njima ništa pričinjalo, nego jasno sjedi i čuje. Kao što su vidjeli druge muđize, kojim je bio, jeli, počašćen Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A u predaju Ebu Zera, navodi se da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, uzeo nekoliko kamenčića u šaku, kaže, pa smo čuli njihovo tespihanje. Kako kamenčići tespihaju. I, jeli, došlo je jasno u predaji, kada je onaj džidu nahle, kada je palmino, ono, stub, jeli, kada je plakao, kao dijete kada plače. Kao dijete kada plače. Čuli smo, kaže, hanike hanini sabi. Kao dijete malo kada plače, dok poslanik sasvim nije sišao i prigrlio ga, pa je ušutao. To su bile, znači, jasne muđize. Pa kada je takva stvar tog drveta, te mrtve prirode, što kažemo, posjećene, kakva je onda stvar kada je u pitanju stvoritelj Jabara Kvetala, jer su obavezni, znači, da ga hvale i da ga veličaju, te barake o te ala. Su'iku wa harru lillahi suđeda. Potom bi oni, kada bi to čuju, onda bi šta? Oni bi se onesvijestili i pali Allahu na seždu. Onesvijestili se i pali. Kako bi se onesvijestili i pali Allahu na seždu? Tako onesvijestili i pali na seždu? Ne. Nego bi se onesvijestili, pa kada bi se ponovo otrijeznili, onda bi šta? Učinili? Onda bi učinili seždu. Tako je. Ne može se, znači, drugačije. Znači, ne može biti prvo šta sežda, pa onda da se... Nego dok čuju, odmah ih pogodi, jeli, nesvijest, pa tek nakon toga učine seždu stvoritelju te barake u teala. Te je kunu evole men jerfeu rasehu Džibril. Prvi ko nakon toga, ko će dići glavu, jeste Džibril. Jeste Džibril. Kaže Ali ibn Husein, radijallahu teala anhuma, jeli, da je Džibril da mu ime Abdullah, Mikail da mu ime Ubejdullah, Israfil da mu ime Abdurrahman. I kaže sve što završava na il, to da znači onaj koji Allaha obožava. Da je to, jeli, značenje onaj koji Allaha te barek ve ta'ala obožava. Innehu la kaulu rasulin kerim. Innehu la kaulu rasulin kerim. Zi kuvvetin inde zil arši mekin. Muta'in thamma amin. I Kur'an je zaista govor izaslanika plemenitog, moćnog od gospodara, arša cijenjenog, kome se drugi počinjavaju tamo pouzdanog. To je, znači, ciljan je ovi, innehu na kaulu rasulin kerim, to je govor izaslanika plemenitog, cilja se time ko? Džibril alejhisselam. Cilja se time Džibril alejhisselam. Kod imama Ahmeda ima predaja, koju u šejh Ahmed Šakir kaže da je vjerodostojna, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vidio sam Džibrila u njegovom pravom izgledu, imao je 600 krila, svako krilo je zastiralo ufuk, zastiralo je horizont. Jedno krilo znači zastire horizont. Znači to iznad 600 krila, znači ništa se više nigdje ne vidi, sve je to prekriveno. A kaže sa njegovi, i ovo je došlo kod Buhari i kod Muslima, ali kod imama Ahmeda ima ovaj dodatna verzija da se kaže i sa njegovih krila padaju biseri i rubini, samo Allah zna njihovu vrijednost i njihovu količinu. Da padaju, znači, sa njegovih krila. To je došao, znači, dodatak. Pa ako je ovo ovolika vrijednost i ovolika snaga jednog od Allahovih stvorenja, šta je onda sa stvoriteljem te barake oteana? I kako ljudi mogu pored toga uzeti nekoga, znači, da ga obožavaju. Da ga obožavaju. Bilo da se radi o meleku ili da se radi o čovjeku. Bel ibadum mukremun la yasbikunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يكن منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم وكذلك نجزي الظالمين. Kada je govorio o melekima, uzvišeni Allah tebarek tala kaže, a meleki su samo robovi poštovani, oni ne govore dok za to odobrenje ne dobiju i postupaju onako kako im on tebarek tala naredi. On zna ono što su radili i što će raditi i oni će samo za onoga kojim on bude zadovoljan, jer za njega će se zauzimati. A oni sami iz straha prema njemu strepe. A onoga od njih ko bi rekao ja sam doista Bog pored njega, kaznili bismo džehennemom, jer mi tako kažnjavamo nepravednike. Tako kažnjavamo, jeli, zulumčare. Pa kako onda mogu, jeli, ljudi uzeti pored stvoritelja tebara koja dala nekoga drugog da ga obožavaju. U ome poglavlju autor je spomenuo, znači, 22 pitanja, 22 mesele. Prvo je tefsir ajeta. Kojega ajeta? Hatta idha fuzija an kulubihim. I kada iz srca njihovih nestane strah. I o tome smo, jel, ajetu govorili u prošlom predavanju. Drugo, ma fiha min el huđa ala idtali širk. U ome ajetu je dokaz o ništavnosti širka. Posebno u slučaju onoga koji, jel, usmjeri svoju privrženost dobrim ljudima. Ako se meleki zbog slušanja riječi o nesvijeste, slušanja objave o nesvijeste, šta je onda sa ljudima koji obožavaju kipove? Zato je rečeno da ovaj ajet čupa korijene širka iz ljudskih srca. Jer čovjek kada spozna veličinu stvoritelja tebareke ve teala ne može nakon toga obožavati nikoga drugog mimo njega. Kako će obožavati ono što svojom rukom napravi? Pa, slobodno vrijeme, iskleše sebi kip, nema šta rad, nego kleše Boga i dođe nakon toga i seždu. Rukama ga isklesao svojim i nakon toga mu seždu učinio. Nekada bi napravili kip od hurmi. I kada ogladne, onda ga pojedu. Kada su siti, obožavaju ga. I kada ogladne, rasparčuju ga i pojedu. A ponekad bi došao čovjek, siđe u dolinu, odsjedne tu, nađe 4 kamena, 3 kamene stavi ispod posude, ali tako, potpali vatru i stavi 3 kamena da je posuda stabilna, kuha se ručak, a 4. kamen uzme i obožava ga. Znači, to razum ne može nikako prihvatiti. Bilo šta u prirodi vidiš, znači da ga obožavaš, da kažemo, ljudi koji su obožavali sunce, oni su sa jedne strane onda bolji od ovih, iako svakako, jedni drugi su mušici, ali tako. Ali bar ima sunce, grije, nešto koristi čovjeku, smatra gore nešto iznad, ne zna šta je to, pa misli da je nešto, jel tako. A ovaj uzme obožava kamen. Iako priroda čovjeka, znači, odbija da obožava išta drugo osim tvrtila te barake od teha. Treće, tefsir riječi kalul haq wa huwa al-aliyul kabir. Tefsir znači riječi, rekao je istinu, a on je uzvišen i velik. I ovo smo, znači, o ovome smo govorili. Četvrto, razlog zbog koga su postavili pitanje, šta je rekao vaš gospodar? A to su pitanje postavili iz bojazni da ne bi uzvišen Allah nešto objavio čime će ih kazniti, a oni to ne mogu podnijeti. Kalu mada kal rabbukum, kažu šta je rekao, šta je objavio vaš, jeli, gospodar. Peto, da je Džibril odgovorio na njihove riječi, kale keda o keda, tako i tako, to jeste reći će im šta, da je rekao istinu, da je barak je odala, da je istinu objavio. Ovdje im je rekao, odgovor im je dao, ne znam, možemo li tako kazati, diplomatski, općenit odgovor. Nije im kazao šta je rečeno, nego rekao je odgovor općenit. Kale l-haq. Rekao je istinu. Naravno, uzvišeni Allah ne govori nego istinu. Ali im nije kazao šta je objavljeno. Zašto? Zato što je pouzdan. A pouzdan i ne može otkrivati šta? Tajne. Pa im zato, znači, nije rekao i nije im odgovorio ono što su oni tražili. Šesto, pojašnjenje da prvi ko će dići glavu jeste Džibril alejhiselam, shodno hadisu en nevasa ibn Semana o kome smo govorili. O inne evole men jerfa u rasehu Džibril. Znači, prvi ko će dići glavu nakon toga jeste Džibril, ko će, znači, osvijestiti. Sedmo,
da on to kaže svim stanovnicima nebesa, jer ga oni o tome pitaju. Pa ovdje imamo poseban dokaz o njegovoj vrijednosti, alejhiselam, među melekima, o posebno, znači svi su ga pitali pa im je odgovorio. Osmo, da će besvjesno stanje obuhvatiti sve stanovnike nebesa, s odno riječima, pa ga to čuju stanovnici nebesa, one svjestit će se i pašće Allahu na sreću. Znači svi, obuhvata šta? Od prvog do sedmog neba, znači sve stanovnike. Deveto, potres nebesa zbog Allahovog govora, s odno riječima, nebesa se od toga zatresu, zbog Allahove veličanstvenosti, tebarake, oteala. Deseto, da Džibril alejhi selam nosi objavu tamo gdje mu uzvišeni Allah azeođel naređuje. Jer niko nije drugi zadužen da dostavlja objavu osim njega, sallallahu alejhi ve selleme. Jel, osim koga? Džibrila, osim Džibrila, sallallahu alejhi ve sellem. I dan nesto, zikru istiraki šeatin. Obavijest da šeitani prisluškuju na nebesima i zatim neće odnose vračarima. I o tome smo govorili, jel, tome smo govorili, da nakon toga nadovezuju mnoge laži. 12. Pojašnjenje kako oni jedan drugog jašu da bi šta došli do nebeski visina, tako. Pa je Sufjan uzeo i stavio svoje prste ovako, je tako. Ovako je stavio, znači da jedan na drugog idu sve, znači do gore, pa je to pojasnio, znači svojom rukom. 13. Bacanje svjetlica koje pogađaju one koji kradom prisluškuju. Kako uzvišeni Allah te barek tala kaže: "Illa man istaraka sama fa atba'ahu shihabun mubin." A onoga koji kradom prisluškuje stiže svjetlica vidljiva. Znači biva pogođen. O tome smo govorili isto tako u prošlom predavanju. 14. Da šejtan ponekad uspije proslijediti vijest prije nego što ga sustigne šta? Zvijezda, al tako. A ponekad biva kažnjen, znači onemogućen da to učini. Pa ponekad, znači, dođe ta vijest na brzinu sa nebesa do onoga zadnjeg šeitana, jel tako, koji će sutradan ljude zavoditi, jel tako, sa pravog puta do vraćara, koji će im istinu, znači, predstavljati ovaj batilom, a batil istinom. 15. Da vraćar ponekad kaže istinu. Kaže li ponekad vraćar istinu? Je mora kazati ponekad istinu. Ali pored toga dodaje od sebe što želi. Pored toga dodaje od sebe što želi, tako da mu ljudi, povjeruju. 16. Da on sa tom istinom kaže 100 laži. Uz tu istinu proturi šta? 100 laži. Kada kažemo 100, ne misli se da mora biti 100, nego se želi šta kazati? Veliki broj. Veliki broj. Uglavnom, laž biva uvijek obimnija puno nego šta? Istina, znači koju govori. 17. Da se vraćar ove laži ne bih povjerovalo da nije te istine. Znači, on tom istinom prikriva svoju laž. 18. Ljudske duše prihvataju laž i obmanu jer se oslanjaju na jednu istinitu informaciju. Jel? Znači, kada vam dođe jedna istinita informacija i pored toga, znači, možeš ga obmanjivati sa lažima zbog, znači, istine koju je izrekao taj vraćar. A ne obraćaju, znači, pažnju na stotine laži koje su iznesene. 19. Činjenica da oni jedni drugima šalju tu vijest. Čuvaju je i njome dokazuju. Znači, prelazi se jednog... I to je njegov glavni adut. To je njegov glavni adut u ruci. Znači, ima ga i sa njim, znači, može proturiti lažu. Protivno bi ljudi lahko otkrili šta? Da su lažovi, da nikada ne pogađaju i, znači, nema, jeli, od toga ništa. Međutim, kada jedan put dođe sa vješću koja se ne može znati, osim na poseban način, onda ljudi tako, jeli, ovaj, povjeruju im. 20. Potvrda svojstava Allahovih tebarake o teala. Imamo šaire koji negiraju Allahova tebarake o teala svojstva. Ili iskrivljeno tumače. Za razliku od muatezila koji negiraju sva svojstva. Šaire negiraju osim 7. Oni potvrđuju 7. Ovi negiraju sve. A za grizežene muatezile negiraju i imena i svojstva. Sve znači to. Sve to negiraju. Oni kažu, mi potvrđujemo šaire, oni su te skupine, oni su najbliži ehlu sunnetu, znači, oni kažu, mi potvrđujemo samo ona svojstva koja razum potvrđuje. Poput, recimo, ilma, poput znanja. Ne može Bog biti džahil, ili tako, pa mora imati šta?
ilm, kako će Bog biti, a ne zna. Ili mora imati život, el haj, da je živ. Da je živ, ili kažu, kako će Bog biti mrtav, mora biti živ, uredat, i živ je. Ne znam, mora imati kudret, mora imati snagu, kako će biti Boga, nema šta. Nema snage, ništa. Onda izgleda kao bilo kakvo drugo biće, ali tako. Mora imati, na primjer, i radet, volju. Mora imati volju. Oni kažu, Bog mora imati volju i dokaz za to je, jeste ovaj stvarnost. Na primjer, Bog je stvorio mjesec, stvorio je zvijezde, stvorio je sunce, stvorio je zemlju i planine. Sve se razlikuje. Pa znači da on nije htio, to ne bi bilo šta, to bi bilo sve na jedan šta. Kalup. Sve bi po nebesima bilo bi stotinu sunca na nebesima. Ili ovaj, zvijezda, ne bi bilo sunca nikako. Sve bilo isto. Nego kaže, dok ima ta razlika vidna među stvorenjima, ima Bog šta, ima svoju volju. Ali negiraju sa druge strane njegov, na primjer, njegovo svojstvo rahmeta. Kažu, rahmet, ne. Kako si ovo dokučio? Kažu, razumom mora biti. Pa rahmet preče ti je da ga dokučiš razumom. I dan i noć uzvišeni Allah sipa blagodati svoje ljudima. Ha, jedullahi mel'a. La tagiduha nefakatun sahav lejli van nehar, kako došlo kod Buhari kod muslima, od Isija Buhari. Njegova ruka je puna, sipa i dan i noć. Jedni spavaju, drugi rade. Kad drugi zaspu, ovi vam bude se. Opskrba treba i ribama u moru, i pticama u gori, i svakome. I ljudi uživaju njegove tebarak tala blagodati svi. Kako muslimani, tako i nemuslimani. Zar se ta svojstvo rahmeta isto tako ne može šta razumom dokušiti, ako već ne želiš da ga uzmeš šta? Iz šerijetskih argumenata. A najveći belaj koji može biti za čovjeka jeste da mu dođu jasni argumenti i da nakon toga počne sa svojim razumom da sudi čemu? Argumentima. To je ono što ruši, znači, temelje vjere. Jer čovjeku razum služi samo da shvati ispravno te argumente i da radi po njima. A nikako da svojim razumom oponira, znači, onome na što ukazuju, jeli, argumenti. 21. da ovaj potres i gubljenje svijesti i straha je i straha od Allaha te barake o teala. Što ukazuje na njegovu, znači, veličanstvenost i da od njega strahuju meleki. I 22. da oni padaju Allahu na seždu veličajući ga i strahom poštovanja prema njemu. Znači, ova velika bića i stvorenja koja su snažna i koja su nepogrešiva, koji nikada Allahu ne čine, znači, nepokornost, kada čuju nešto, one svijeste se. Pa šta onda mislite o stvorenjima koji griješe i dan i noć i nikomu nije zagarantovao da će uspjeti ovaj na ahiretu, pa oni su sigurno preći, znači, da budu bogobojazni i da se plaše stvoritelja te barake o teanu. Ovim smo završili ovo poglavlje, a naredno poglavlje je babu šefa, poglavlje šefata. Allahu ta'ala, Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. جرى العمر يمضي ورا من صراما